Abe, gitariste Raštiman. Lijepo smo se okupili tu. Evo i Mirjam je tamo u publici, vidim je. Hvala što si došla. Možda si došla na točku, ali evo, hvala ti što si došla na točku. Točka je naš prijatelj. I evo, vidim da se lijepo zabavljaju ljudi tamo iza. Sutra idemo u šumu Matija i ja uzgajati jagode. To jest pripremati zemlju za jagode. Tamo živi jedan moj prijatelj. I evo. Lijepo je. Samo najbolje. Uspiju li očevi objasniti šta? Ili se svade tko će bolje odglumiti kraj? Ili su tu da nas vode kroz prašinu života? Podaj boz i nabroj svoje žuljeve. Svakom koljenu je malo vode, no čini se da ostale ozljede zacijeljuju. Hvala.